Tokom vidovdanskih svečanosti u Gračanici je otkrivena bista Nikoli Tesli pred opštine u Gračanici. Vidovdanskoj akademiji povodom jednog od najvećih srpskih praznika Vidovdana održana je 27. juna u Gračanici na Kosovu Metohiji i Domu kulture u Gračanici gde se u prepunoj sali prisutnim obratio vladika Ilarion, episkop Novobrdski. Prenoseći prisutnima pozdrave srpskog patrijarha Irineja i episkopa Teodosija, a da su Kosovo i Metohija, temelj i osnov srpskog identiteta, naglasio je zamjenik direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Borislav Tajić, opominjajući da su izazovi i teškoće i dalje prisutni na ovim prostorima. Posle akademije ispred opštine Gračanica otkrivena je bista našem slavnom naučniku Nikoli Tesli. Rad poznatog vajara sa Kosova Metohije, pokojnog akademika Svetislava Basare. Teslinu bistu na postamentu na kojem pored imena i datuma rođene i smrti slavnog naučnika piše Teslinom narodu od Teslinog naroda. Na inicijativu Rade Komazec, glavne i odgovorne urednice i direktorke Panorama Jedinstvo, postavila i finansirala Teslina naučna fondacija iz Filadelfije. Bistu su otkrili predsjednik Tesline naučne fondacije Nikola Lončar i predsjednica opštine Gračanica Ljiljana Šubarić. Nikola Lončar rekao nam je šta za njega je Srbe u dijaspori znači Kosovo i Metohija. Biste na Kosovu od koja je donacija Tesla Science Foundation iz Amerike je jedan od početnih projekata gde će Tesla Science Foundation da otvara Tesla klubove za mlade po Kosovu i Metohiji. Do sada imamo te klubove širom sveta, jedino nemamo još ništa na Kosovu i Metohiji, za to nema razloga. Projekti su pravi, dobri su za decu i za mlade, vrlo su pozitivni, pokazujemo sve prave, divne stvari. Ne vidim ni jedan razlog da bi bilo ko to mogao da zaustavi i da bi bilo ko trebao da ne podrži tako nešto. Razne stvari sam vidio na Kosovu za ovo kratko vreme. Divnog naroda, toliko toga lepog i toliko toga dobrog. Nismo imali nikakve probleme, niti sam video bilo koga da ima bilo kakve probleme. Jedini moj problem koji ja vidim, to je da nas je na Gazimestanu trebalo mjesto par stotina da bude par stotina hiljada. A ne mogu da verujem da toliki broj Kosovara koji su se iselili odande nisu se ni potrudili da dođu nazad. Šta je sa ostalim Srbima? Šta je sa ostalima prognanima iz svih krajeva bivše Jugoslavije? Braćo iz Srbije, ne vidim razlog da se ne pojavite. Svi se kunete u Kosovo, ne damo Kosovo. Kosovo je naša sveta zemlja. Gde ste bili? Šta se dešava? Sram vas bilo. Teslina naučna fondacija iz američkog grada Filadelfije i njena ćerka organizacija Teslina naučna fondacija Srbija organizuju povodom jubileja dve decenije rada manifestaciju Dani Nikole Tesle 2024. 20 godina očuvanja Teslinog nasleđa koje će se održavati od 27. juna do 15. jula na prostoru od Gračanice na Kosovu Metohiji do Beograda i Novog Sada, a sve u čast Nikole Tesle, srpskog američkog naučnika, srpskog porekla i jednog od najvećih naučnih umova modernog doba. Svi događaji se odvijaju pod pokroviteljstvom Uprave za saradnju sa dijasporom u Srbima u regionu Ministarstva spoljnih poslova Republike Srbije, a partneri u realizaciji pojedinih aktivnosti su i Matica Srpska iz Novog Sada, kao i Zadužbine Ilije Kolarca i Udruženje novinara Srbije iz Beograda. Centralni program proslave počinje konferencijom Teslina naučna fondacija i Matica Srpska 8. jula u Novom Sadu. Dan kasnije, 9. jula, u Beogradskoj zadužbini Ilije Kolarca, sada već tradicionalno mesto julskog okupljenja poštovalaca lika i dela Nikole Tesle, brojni predavači iz Srbije, regiona i ostalih delova sveta će predstaviti šta je to bitno što se dešavalo prethodnih godinu dana, a da ima veze sa legatom našeg velikog naučnika. Trećeg dana konferencije 10. jula vrsni poznavaoci Teslinog dela, ali i tematike kulturne diplomatije će u Beogradskom predcentru Udruženja novinara Srbije diskutovati na temu zloupotrebe Teslinog imena, projekta Teslinog naroda i Nikola Tesla klubova.
Članovi Tesline naučne fondacije će predstaviti glavne projekte koji su realizovani u prethodnih 20 godina rada fondacije. Kao prateći program konferencije u Beogradu će se održavati dve izložbe sa bogatim programom. Jedna od 1. do 15. jula u galeriji Nikola Radošević, 3. jula se otvara izložba slika na temu Nikole Tesle u galeriji kuće Đure Jakšića u Skadarliji, gde su selektovani radovi iz umetničke kolekcije Tesline naučne fondacije koje su umetnici darivali svih ovih godina, kao i deo radova nastalih posebno za ovu izložbu. Manifestacija Dani Nikole Tesla 2024, 20 godina očuvanja Teslinog nasljeđa, se završava donatorskom večeri 10. jula u Beogradskom hotelu Palace, kada će se rukovodstvo Tesline naučne fondacije zahvaliti svima koji su svih ovih godina omogućavali da se priča o Nikoli Tesli, njegovim pronalascima, ali i njegovim moralnim i duhovnim vrednostima širi kroz umetnost i tehnologiju do svih krajeva sveta. Informacije o programima i dešavanjima tokom julske konferencije o Tesli svi zainteresovani mogu pratiti putem portala nikolatesla.org.rs, kao i brojnih kanala društvenih mreža Tesline naučne fondacije Facebook, Instagram, YouTube. Najveći broj programa je dostupan svim zainteresovanima, sa tim što se moraju obratiti organizatorima u vezi sa proverom raspoloživih slobodnih mesta za posetioce.